Projekat rekonstrukcije kompleksa Bela Mačka trebalo bi da bude završen do kraja godine. Projektnu dokumentaciju radi Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Pre mjesec dana počelo je uklanjanje urušenih i objekata sklonih padu. U narednih mjesec i pol dana bit će završeni radovi na uklanjanju objekta čitavog kompleksa Bela Mačka. Specifični su radovi na uklanjanju objekta, nije klasično rušenje, već na osnovu rješenja uklanjanje objekta od krova pa do temelja, pri čemu na osnovu rješenja i na osnovu sugestija nadzora iz Zavoda za zaštitu kulture spomenika iz Niša, sam izvođač radova sukcesivno uklanja delove objekta. Ono što može da se sačuva, to će se sačuvati i eventualno rekonstruisati. Biće uklonjeno sve do temelja, a na osnovu postojećih radit će se rekonstrukcija. Kompleks će imati identičan izgled kao sredinom 19. veka. Ono što je značajno je da će rekonstrukcija biti urađena po preporukama i zahtjevima Zavoda za zaštitu spomenika Srbije. Zajedno sa partnerom Zavodom iz Niša, lokalna samouprava će konkurisati za sredstva kod IPA fondova za rekonstrukciju ovog nesvakidašnjeg kompleksa. Ranđelović kaže da se radi i projektna dokumentacija za izgradnju zelene pijace. Na sadašnjoj lokaciji zelena pijaca dobit će potpuno novi i savremeniji izgled. Biće postavljene nove tezge i izgrađene pomoćne zgrade. Da se urade tri građevinske celine, tri objekta. Jedan objekat biće namenjen za zaposlene u komunalcu. Taj središnji objekat gdje je prostor za prodaju mlečnih proizvoda, biće izgrađen novi sa svim standardima što se tiče same prodaje, biće uvedena klimatizacija, rasklane vitrine, biće dovedena voda, biće namenjen kao toalet za same prodavce. Pijaca će, ističe Ranđelović, biti prilagođena i osobama sa invaliditetom. Do kraja mjeseca je rok za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju ove pijace. Dokumentaciju radi Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Prema najavama, naredne godine prioritet lokalne samouprave biće obezbeđivanje sredstava iz budžeta grada, ali i domaćih fondova.